Kako to biva sa ljudima, biljkama, tako i sa govedima. Visoke temperature i vrućine koje imamo nikako ne prijaju ni kravama, koje u ovim letnjim mesecima slabije konzumiraju hranu i onda samim tim dolazi i do pada količine mleka. Da bi se to izbeglo, neophodno je kravama obezbediti što bolje uslove i hraniva sa što većom količinom vode. Mi imamo nešto drugačiji sistem ishrane sad, zato što je prošla godina bila... Malo je kukuruz rodio, pa smo imali manje silaže, pa smo povećali količinu lucerke, odnosno na ono što bi trebalo da bude. I tu onda imamo, gubitak i u proizvodnji mleka, jer volimo za kabasta hraniva, stimulišu više lučenje hormona rasta i tako da onda imamo veći proizvodnju mleka. Ovo je, ali tako je kako, šta da radi. Takođe, uslove u samoj štali je potrebno prilagoditi kravama. Tu su i rashladni uređaji koji imaju važnu ulogu. Ja sam pre nekoliko godina radio klimatizaciju ove farme, tako da imamo ventilatore koje stvaraju određenu struju po visini, na osnovu visine temperature i vlage. Imamo tu senzore koji mere vlagu i temperaturu, na osnovu toga se kompjuterski reguliše brzina, odnosno količina vazduha koja ulazi u štalu. Ventilatori rade i zimi, leti, do temperature, kada temperatura u štali bude na 3 stepena, onda se isključuje. Po nekim podacima, samo od 10 do 20% grla ostaje steona u letnjim uslovima. Misli se naravno na vrele dane. Zato se savjetuje da se veća pažnja posveti ambijentalnim uslovima i omogući da grla konzumiraju hranu, kako bi ovaj procenat steonosti bio veći. Optimalna temperatura za visoko produktivna grla iznosi od 18 do -5 stepeni Celzijusa. Vlažnost vazduha je od 60 do 75%. Također, visoko produktivna grla pokazuju veće znakove toplotnog stresa nego nisko produktivne, a razlog tome jeste veća konzumacija hrane i više proizvodne energije koja je potrebna za proizvodnju mleka.